Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Šidu nakon par sati od izvršenja krivičnog dela uhapsili su 19-godišnjeg BR zbog sumnje da je 23-godišnjem mladiću nožem naneo teške telesne povrede zbog kojih je on zbrinut u medicinskom centru u Sremskoj Mitrovici. Incident se dogodio sinoć posle ponoći ispred ugostiteljskog objekta u Karađorđevoj ulici u Šidu kada je došlo do verbalnog sukoba između ove dvojice mladića. Tom prilikom osumnjičen je udarcem nožem u stomak mladiću naneo teške telesne povrede. Prilikom pretresa privatne kuće na području Inđije, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su zaplenili 22 paketića sa biljnom masom sumnjivom na opojnu drogu marihuanu. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, protiv 39-godišnjeg muškarca biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Srbija danas nizom manifestacija obeležava Dan državnosti kao podsjećanje na sretenje 1804. godine kada je podignuta revolucija i počelo oslobađanje od Turske i isti datum 1835. godine kada je donet prvi moderni ustav Srbije. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić danas je povodom Dana državnosti položio venac na spomenik neznanom junaku na Avali. Nikolić je istim povodom uručio odlikovanja zaslužnim pojedincima i institucijama, zahvalivši im na zasluženim priznanjima. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić povodom sretenja prisustvovao je danas svečanoj akademiji u Kragujevcu. U Srbiji godišnje od malignih bolesti oboli oko 350 dece, ali dobro je da se procenat izlečenja povećava iz godine u godinu, izjavio je danas predsjednik Upravnog odbora Nacionalnog udruženja roditelja dece obolele od raka Todor Mančić. Najčešće maligno oboljenje kod dece je, prema njegovim rečima, leukemija, a procenat uspešnosti lečenja je između 70% i 85%. Maligne bolesti kod dece imaju posebnu dimenziju jer pogađaju porodicu kao primarno okruženje bolesnog mališana u kojem je neophodno pružiti mu ljubav i adekvatnu negu. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar najavio je danas da je to ministarstvo predložilo izmene zakona da majke dece obolele od raka mogu da budu neograničeno u svoju decu i da primaju 100% zarade. Srbija ne zaostaje za zemljama u svetu kada je reč o terapijama, kao i da su uslovi lečenja poboljšani, što je dovelo i do povećanja procenta izlečenja, ali ističe da postoji još prostora za poboljšanje. Sledi vesti sporta. U derbiju 15. kola Viner Štediša Super lige odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi niz Spartak i Subotice sa 3-0 u setovima. Posle ovog kola Jedinstvo je sa 30 bodova obezbedilo treće mesto na tabeli pred play-off. Odbojkaši Jedinstva u 15. kolu prve lige savladali su u Staroj Pazovi Bavanište sa 3-0 u setovima i sa 42 boda prvi su na tabeli. Sutra oblačno i svežije sa kišom. Krajem dana prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar uveče i tokom noći u skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura 7, a maksimalna dnevna 12 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.